Fudbalski klub Lijevče iz Nove Topole svečano je obilježio 90 godina postojanja, jedan od najstarijih gradiških fudbalskih klubova, osnovan je 1929. godine. Fudbalski klub Lijevče u proteklom periodu imao i uspone i padove, naravno. Mi ćemo se potruditi kao uprava kluba koja radi odgovorno i savjesno da u narednom periodu napredimo što bolje Fudbalski klub Lijevče iz Nove Topole. Fudbalski klub Lijevče je jednostavno istorija Nove Topole. Nešto što je u Novoj Topoli od društvenog života poznato je Fudbalski klub Lijevče. Često kad odem van Nove Topole pa pričam o sportu, kažem Fudbalski klub Lijevče, a da, znamo koji je Fudbalski klub Lijevče. To znači da je on veoma prepoznatljiv. Slobodan Barjanović, autor knjige 100 godina fudbala u Novoj Topoli, kaže da Fudbalski klub Lijevče kao godinu osnivanja označava 1929. iako se prva fudbalska lopta na prostoru današnje Nove Topole zakotrljala 18 godina ranije kada je osnovan Fudbalski klub Windhorst. Taj klub je kratko egzistirao, ali istorija kaže da je on postojao od 11. do 14. Fudbal se nastavlja igrati već krajem Prvog svjetskog rata u Novoj Topoli. Tada se formira sportska sekcija Nova Topola, da bi 24. godine bio formiran klub Konkordija. Taj klub se takmičio do 28. godine u pokrajinskoj ligi pod okriljem Zagrebačkog loptačkog podsaveza, da bi se početkom jeseni 28. godine ugasio, a onda je grupa entuzijasta iz Nove Topole formirala novi klub koji se zvao Sport klub Nova Topola, a tu godinu 29. današnji fudbalski klub Lijevče uzima kao godinu svog rođenja. Klub je do Drugog svjetskog rata nekoliko puta mijenjao ime Tošk, Tašk, TNŠK, Aktiv, Nova Topola, da bi 1949. godine dobio današnje ime. Kroz godine koje su dolazile, Lijevče je imalo uspone i padove, na najveći uspjeh fudbalskog kluba Lijevče je sasvim sigurno u sezoni 1999-2000, kada su ušli u prvu ligu Republike Srpske, u tom vremenu najjače moguće takmičenje na našim prostorima. Igrali su sa borcem iz Banja Luke, Rudar Prijedorom, Modrićom, Boksitom, Rudarom Devikom, Slavijom iz Sarajeva. Posljednjih nekoliko sezona Lijevče se takmiči u regionalnoj ligi Republike Srpske, grupa Zapad. Nama je najbitnija stabilizacija kluba, da klub bude stabilan, ajde da kažemo sad regionalni predstavnik. Naravno, ako se ukaže neka prilika u narednom periodu da pokušamo da napadnemo to prvo mjesto regionalne lige, da se plaštiramo u drugu ligu, ali kažem vam, nama je najbitnije da Fudbalski klub Lijevče iz Nove Topole u narednom periodu bude stabilan klub, da bude samoodrživ, da bude što više publike na stadionu. Naš cilj je da dadnemo akcenat na mladim ljudima, na mladim fudbalerima, da pokušamo što više da okupimo omladine u Fudbalski klub Lijevče i da oni igraju, da treniraju, da igraju i da kažem za 10-20 godina kad prestanu da igraju fudbal da naslijede nas upravi. Fudbalski klub Lijevče misli i na budućnost. Ljeto su potpisali ugovor o saradnji sa školom fudbala Volej, čime je Lijevče dobilo omladinske selekcije, a rekonstrukcijom Doma kulture u Novoj Topoli klub je dobio potpuno nove prostorije i slačionice. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić kao rođendanski poklon Lijevču obećao je pomoć u natkrivanju tribina na stadionu u Novoj Topoli. Nadamo se da ćemo, evo da kažem, već sljedeće godine da radimo još više i više i da ćemo 100. godišnju fudbalskog kluba Lijevče dočekati kao jednog stabilnog fudbalskog kluba. Evo sa ovim pomoći, ovim naznakama što je gospodin Adžić rekao da će nam pomoći vezano za pokrivanje tribina, da ćemo pokriti naše tribine i možda još neke poduhvate na našem fudbalskom stadionu, tako da već za 10 godina ćemo se moći izaći i okrenuti i ostaviti i pokazati da imamo jedan pravi fudbalski klub, jednu vrlo kvalitetnu školu fudbala i omladinu i infrastrukturu koja nam zavidi i možda i klubovi koji igraju u višem rangu takmičenja nego mi.